Danas je na šalterima pošte počela isplata novčane socijalne pomoći, posebne novčane naknade, pravo po zakonu o socijalnoj zaštiti i naknade za izdržavanje korisnika na porodičnom smeštaju za decembar 2014. godine, najavili su iz Ministarstva za rad i socijalnu politiku. Na osnovu zakona o socijalnoj zaštiti pravo na socijalnu pomoć imaju siromašne porodice ili fizička lica koja nemaju dovoljno osnovna sredstva za život i ta pomoć se plaća mesečno kao materijalna pomoć. Glavni uslov za sticanje tog prava je fizičko lice ili porodica da imaju mjesečne prihode manje od punog iznosa socijalne pomoći. Također je potrebno da podnosilac zahteva ispunjava sve dodatne uslove propisane posebnim pravilnikom. Ostvaruje se podnošenjem zahteva kod lokalne službe za dečiju zaštitu. Poreska uprava Srbije je objavila da je građanima omogućila da preko njenog sajta prijave neizdavanje fiskalnih računa. Da bi prijavili trgovce ili ugostitelje da ne izdaju fiskalne račune, građani treba da popune prijavu na sajtu Poreske uprave www.purs.gov.rs. Primetbe na izdavanje fiskalnih računa mogu se podneti i na telefone Poreske uprave 011 361 i 011 347 9061. Poreska uprava je pojačala kontrolu poslovanja trgovaca i ugostitelja kako bi sprečila utaju poreza. Među učenicima četvrtog razreda Boslegradske gimnazije danas je sprovedena anketa o tome na kom fakultetu u Bugarskoj bi voleli da nastave školovanje. Anketu je sproveo pomoćnik predsjednika opštine Stevica Stojkov, a rezultati ankete će biti prosleđeni Ministarstvu obrazovanja i nauke Republike Bugarske kako bi imali uvid u to koje specijalnosti da se odobre 103. ukazom za buduće studente sa prostora Boslegradske i Dimitrogradske opštine, rekao je za naš program Vladimir Zaharijev. On je dodao da svi oni učenici iz našeg kraja koji žive u unutrašnjosti zemlje, kao i oni koji da sada nisu upisali željene škole, a to žele, treba da se jave u opštini kako bi njihove želje bile proslađene kompetentnima u Ministarstvu prosvete. Opština raspolaže učbenicima iz istorije i bugarskog jezika i literature koji su neophodni za polaganje prijemnog ispita koji će se i ove godine najverovatnije održati u Boslegratu. Pored ovog, neposredno pre polaganja prijemnih ispita u Boslegrat će doći profesori sa dva bugarska univerziteta koji će vršiti obuku budućih studenta za polaganje prijemnog ispita. Opština Boslegrad, Centar kulture i Sportsko društvo mladosti ove godine će nastojati da se približe stanovništvu kulturnim događajima. Prvi takav će se održati u subotu 24. ovog meseca u zgradi Doma kulture u Gornjoj Lisini. Program predviđa bogat kulturno-umetnički događaj od strane sekcija Centra kulture i sportskoj društva Mladost, a nakon programa koji počinje u 18. časova sledi i Granka, rekao je predsjednik opštine Vladimir Zaharijev. On je još dodao da je planirano da se ovim programom predstave u Klisuri i Nišu, kao i svugde gde postoji interesovanje od strane naših sunarodnika za autentičnim folklorom, pesmama i zabavom. Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetog Jovana Krstitelja, Isusovog rođaka poznatog i pod imenom Jovan Preteča. Tom svetitelju su tokom godine posvećena tri praznika, a ova je najvažniji. Jovan se naziva Krstiteljem jer je po verskom učenju u reci Jordan krstio Isusa Hrista, a Preteča zato što je najavljivo Hristov dolazak. U narodu postoji običaj da se ljudi na Jovan dan bratime i kume jer se Jovan smatra uzorom karaktera i poštenja. Vernici vrlo često daju Jovanovo ime deci i kod pravoslavaca i kod katolika. Pravoslavci slave krsno Svetog Jovana, a katolici obično slave imendan. Procenjuje se da je Sveti Jovan po broju onih koji ga slave na trećem mestu među Srbima. Sveti Jovan je zaštitnik krojača, krznara, zatvorenika, osuđenika na smrt, ali i pevača i muzičara. U našoj opštini sutra promaljivo oblačno, ali uglavnom bez padavina. Jutarnja temperatura vazduha minus 1, najviša dnevna 9 stepeni. Povremeno će duvati jugozapadni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.